Kandidatura Mostara za Evropsku prijestolnicu kulture 2024. godine zahtijevala je ponovo iskazivanje podrške svih političkih stranaka koje su aktivno učestvovale u zadnjem sazivu gradskog vijeća prije nego što je isti raspušten. Nepostojanje gradskog vijeća znatno je otežalo kandidaturu, međutim na samom početku je postojala potpisana podrška većine političkih stranaka koje djeluju na ovom području. Nadležne instance Evropske unije ponovo su zatražile očitovanje svih stranaka koje su učestvovale u zadnjem sazivu gradskog vijeća. Shodno tome, gradonačelnik Mostara Ljubo Bešlić sazvao je sastanak sa predstavnicima odbora političkih stranaka u Mostaru. Sastanak je održan u gradskoj vijećnici 12. februara, međutim u kandidacijsku knjigu potpis podrške dao je samo Mostarski odbor Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine. Iz gradskog odbora Socijaldemokratske partije poručuju kako su prisustvovali sastanku te da su na početku priče o ovom projektu dali neophodan potpis podrške, ali da su ga ovom prilikom uskratili jer smatraju da se projekat politizira te da isti treba pripadati isključivo gradu Mostaru i građanima. SDP i dalje podržava, znači, jedan takav projekat. Potpisali nismo iz razloga transparentnosti. Znači, naši zahtjevi su da ono što se dešava u okviru tog projekta se radi transparentno i da naravno i građani i političke stranke koji su potpisnice ovog projekta imaju uvida i u financijske tokove i u način određivanja ljudi koji rukovode projektom. Predstavnici gradskog odbora stranke Demokratske akcije nisu prisustvovali sastanku te su naknadno medijima ustupili dopis koji su poslali gradonačelniku Mostara Ljubi Bešliću. Iz ove stranke ističu da se iz navedenog dopisa jasno vidi da stranka daje punu podršku ovom projektu, te da su stava da je ovo projekat koji pripada cijelom Mostaru, a u kojem moraju zajedno učestvovati svi građani i biti jednako zastupljeni svi narodi Bosne i Hercegovine. Međutim, zahtijevaju potpunu transparentnost, ali i informacije o načinu raspoređivanja ljudi, organizacijske strukture te stručne osposobljenosti kadra. U saopštenju se navodi: Grad je konačno pokazao napredak u regionalnim i evropskim okvirima, a važnost ovog projekta se istakla kao prioritet aktuelne administracije u 2019. godini, kada će biti odlučeno o našoj kandidaturi. Tijela Evropske komisije koja donose tu odluku moraju biti uvjerena da svi akteri društvenog, ali i političkog života u Mostaru imaju sve bitne informacije o ovom projektu i da su saglasni sa svim njegovim aspektima. U vremenu kada Mostar nema gradskog vijeća, pojedinačna odgovornost političkih partija naspram ovog projekta je veoma izražena. Niti jedna stranka se ne može sakriti iza odluke vijeća, već može samo odgovorno nastupati u svoje ime, svjesna da će se današnje odluke odraziti na Mostar u godini kandidature 2024. i također decenijama kasnije, jer će titula prijestolnice snažno utjecati na našu budućnost. Na početku priče o ovom projektu gradonačelnik Mostara Ljubo Bešlić dobio je potpisanu podršku mostarskih odbora političkih stranaka u Mostaru. Potpis podrške javno je uskratila naša stranka, a svoj stav su pravdali netransparentnošću u korištenju javnih sredstava gradske administracije, te su insistirali na održavanju lokalnih izbora. Također, u svom djelovanju prema podršci ovom projektu zahtijevaju apsolutnu transparentnost. Gradski odbor naše stranke Mostar jasno je rekao od samoga početka da smo mi za kulturu, ali ne želimo davati nikakvu vrstu legitimnosti gradonačelniku grada Mostara koji u tehničkom mandatu već dugi niz godina na način da ga podržavamo u akcijama, radnjama koje nisu transparentne, odnosno za koje građani i građanke grada Mostara neće saznati na pravi i potpuno transparentan način gdje idu ti novci, odnosno gdje idu zapravo njihovi novci. Iz gradske uprave grada Mostara ističu kako je pristup projektu transparentan te da su stranke imale uvid u sve neophodne informacije. Ostale stranke su tražile dodatne informacije. Nakon toga smo mi kompletno na knjigu, dakle i u prijevodima na sve naše jezike, poslali svim političkim strankama. Unutar ove knjige, dakle, nalaze svi planovi zajedno sa financijama. Dakle, to je inače upitnik kako izgleda, znači mora se prikazati sve na što i kako će se to što planiti. Podsjećamo, Mostar je zajedno s Banja Lukom i norveškim gradom Bodo odlukom Evropske komisije 22. novembra 2018. godine ušao u drugi krug izbora za Evropsku prijestolnicu kulture.